Dobrodošli na naš novi servis Gledaj Hayat. Sada sve Hayat kanale možete gledati uživo, bilo kad i bilo gdje, na mobitelu, tabletu i računaru, putem Hayat aplikacije ili na portalu hayat.ba. Prirodno, 100% domaće, natura. Osam miliona pregleda na webu i aplikaciji hayat.ba. Večerašnje vijesti u 7 predstavlja vam Elma Odobašić. Dobro večer, poštovani gledaoci. Predstavnici nekoliko sindikata iz RSN protestu ispred Narodne skupštine Republike Srpske u Banju Luci izrazili su nezadovoljstvo zbog mogućeg smanjenja plaća. Do toga bi moglo doći ako se usvoje predlozi izmjena i dopuna više zakona. Proteste su najavili i poljoprivrednici, ali obećanje iz vlade bilo dovoljno da od toga odustanu. Iz sindikata radnika unutrašnjih poslova RS-a rekli su kako u javnom protestu učestvuju kako bi vrlo jasno poručili da ne pristaju na smanjenje plaća. Pozvali su narodne zastupnike da zahtijevaju od vlade da u predloženom budžetu pronađe dodatnih 2 miliona i 400.000 maraka koliko je potrebno da ne bi došlo do smanjenja plaća policiji. Govorim o plati policajca Republike Srpske koja iznosi 800 konvertibilnih maraka, a da je pritome u njenoj unutrašnjoj strukturi uključeno i 35% dio plate koji se odnosi na težinu, prirodu i uslove rada, da je u tu platu uključen i topli obrok, i kada izvedete unutrašnju strukturu plate policajca Republike Srpske, vidjet ćete da je to 382 marke. Siniša Petrović, predsjednik sindikata pravosuđa RS-a, istakao je da smanjenje plaća nije minimalno ako je koeficijent za obračun minulog rada smanjen sa 0,5 na 0,3%. Dodao je da postoji razlika između plaća administrativnim radnicima i nosilaca pravosudnih funkcija i dodao da su to dvije potpuno različite kategorije. U narednom periodu ćemo preduzimati korake onako kako to mi želimo i kako to apsolutno nama odgovara, a to znači da ćemo birati mjesto, vrijeme i način, naravno u skladu sa zakonom, da se borimo za naša prava. Nakon što su blizu jednog sata stajali ispred zgrade parlamenta RS-a, predstavnici sindikalnih organizacija su se razišli. Iako su najavili okupljanje na istom mjestu, poljoprivrednici RS-a nisu se pojavili jer im je iz vlade obećano da će biti udovoljeno njihovim zahtjevima. Sjednica Narodne skupštine RS-a i dalje je u toku. Protesti nezadovoljnih radnika bili su slabi i neučinkoviti, a vlast potpuno nezainteresovana za njih, rekao je za Hayat TV banjalučki kolumnist Dragan Bursać. Slijedi njegov osvrt. Radnika, preciznije predstavnika sindikata radnika Republike Srpske u Banja Luci, u najboljem slučaju mogu samo zasmijati javnost, a boga mi političku scenu u Republike Srpskoj. Naime, političari u Skupštini na svega par metara od protestanata apsolutno nisu obraćali pažnju. S druge strane, ako pogledamo, predstavnici poljoprivrede i sindikata poljoprivrede uopšte nisu prisustvovali protestima. Protesti su bili mali, rekli bi gotovo nezapaženi, i mislim, nažalost, da će tako i proći. Što se tiče budućnosti, u ovakvom vidu protestovanja ne vidim neku budućnost. Mnogo je prostora za kritike na račun vlasti u entitetu Republika Srpska, posebno kada je riječ o neispunjenim obećanjima. Od partija koje su trenutno na vlasti u manjem BH entitetu, DNS je imao uvjerljivo najviše obećanja, više od 270. Za razliku od njih, SNSD je obećavao manje u odnosu na neke prethodne mandate. Najviše ispunjenih obećanja ima Socijalistička partija RS-a. Rezultati su to monitoring rada vlade RS-a koje je objavio Istinomjer. Partije su mnogo obećavale, rijetko šta ispunjavale. Najviše obećanja bilo je u oblasti ekonomije gdje je zabilježen i najmanji napredak. Obećanja koja se odnose na poljoprivredu bilo je 99, ali je i tu zabilježeno nazadovanje zbog zastoja u određenim projektima i dodatnog pogoršanja u dinamici isplate podsticaja. Nasuprot obećanom povećanju podsticaja do kojeg već godinama ne dolazi, budžetska sredstva za subvencije i dalje se planiraju u istom iznosu kao u prethodnom mandatu. Partije se sada više bave reformskom agendom. Veliki
uticaj na to koliko će obećanja biti ispunjena, odnosno na zastoj ispunjavanju nekih obećanja, odnosno na njihov nerad na nekim obećanjima, je to da se reformska agenda i program političkih partija ne podudaraju baš toliko. Tako da mnoge stvari koje su sada u fokusu reformske agende uopšte nisu bile obećane. Određenog napretka i obećanja bilo je u oblastima industrije, poslovne klime, infrastrukture. SNSD-ovo obećanje o održanju niske cijene električne energije prekršeno je ovogodišnjim poskupljenjem. U drugoj najvećoj oblasti socijalnoj politici bila su 92 obećanja. Postignut je napredak na što je uglavnom uticao registrovani porast broja zaposlenih u protekloj godini. S druge strane, neka obećanja u ovoj oblasti su započeta, a zatim i zaustavljena, kažu iz Istinomira. Obećano je usvajanje i poboljšavanje pozicije lokalnih zajednica, što se donekle postiglo usvajanje novog zakona o lokalnoj samoupravi, te je obećana i reforma radnog zakonodavstva, što je isto tako u progresu. U oblasti obrazovanja usvajanje zakonskih i strateških dokumenata utjecalo je na porast broja obećanja, čije je ispunjavanje u progresu s 3% na 10%. U protekloj godini značajnih pomaka nije bilo u oblasti zdravstva, kao ni u oblasti pravne države. Određeni pomaci zabilježeni su u usvajanju antikorupcijske legislative. Najveći skok zabilježen je u oblasti državnog uređenja, gdje je ocjenu u progresu dobilo 15% obećanja, nasuprot 2% na kraju prošle godine. Sva obećanja koja se odnose na mijenjanje ustavnog uređenja i dalje su nezapočeta. Upravo je to još jedan pokazatelj da partije u predizbornoj kampanji često postavljaju nerealne ciljeve, zaključuju iz Istinomira. Zakonom o danu RS-a nije povrijeđen vitalni nacionalni interes bošnjačkog naroda, zaključilo je Vijeće za zaštitu vitalnog interesa Ustavnog suda manjeg BiH entiteta. Ocijenjeno je da iz sadržaja spornog zakona ne proizilazi da on diskriminiše ili dovodi u podređen položaj bilo koji konstitutivni narod u RS-u. U pravu na uživanje garancija iz kruga vitalnih nacionalnih interesa definisanih Ustavom. Klub delegata bošnjačkog naroda u Vijeću naroda podnio je zahtjev za utvrđivanje povrede vitalnog nacionalnog interesa bošnjačkog naroda u vezi sa navedenim zakonom koji je izglasala Narodna skupština. Nakon odluke Ustavnog suda RS-a oglasili su se iz kluba Bošnjaka u Vijeću naroda. Ustavni sud entiteta Republika Srpska već se odavno pretvorio u instrument najrigidnije politike, koja želi to isto da ostvari, evo i sa zadnjim pokušajima i nasrtajima na Ustavni sud Bosne i Hercegovine, gdje im smetaju i stranci. Pa bi oni najvjerovatnije želili da pretvore i taj Ustavni sud u Vijeće naroda. Politika je iznad svega i nismo to krili, u više navrata smo iznosili da je Ustavni sud produžena ruka zvanične politike u Banja Luci. A zbog zvanične politike Bosna i Hercegovina se već 7 punih godina stidi pred svijetom jer ne može provesti presudu u slučaju Sejdić i Finci. Tim povodom visoki predstavnik Valentin Incko pozvao je odgovorne da u svjetlu EU integracija konačno riješe ovo pitanje. Već 7 godina politički lideri u Bosni i Hercegovini uporno tvrde kako žele izgraditi inkluzivno, tolerantno, moderno, evropsko društvo, dok istovremeno neke građane tretiraju kao manje jednake od drugih. S tim se mora prestati ukoliko Bosna i Hercegovina želi kandidaturu za članstvo, podsjetio je Incko. Dervo Sejdić i Jako Finci ne vjeruju ljudima koji odlučuju o njihovoj sudbini. Za njih smatraju da su neuki i nesposobni da osiguraju svima ista prava. Htjeli ili ne, to će morati najdalje do ljeta 2018. jer svijet neće dozvoliti izbore koji bi treći put kršili konvenciju o ljudskim pravima. Tog 22. decembra 2009. godine Sud za ljudska prava u Strasburu donio je presudu u kojoj se kaže da su Dervo Sejdić i Jakup Finci diskriminirani. Ni Jevreji ni Romi ne mogu biti birani za predstavnike u parlamentarnim skupštinama, kao ni u predsjedništvo. Od tada počinje njihova pravna bitka kojoj se ne nazire kraj. Ljudi koji su sebi, pod navodnicima, uzeli za pravo da raspravljaju o modalitetima provedbe presude, ne bih rekao da su prošli pored pravnog fakulteta, kamoli pored pravnih nauka, tako da ovo nije bio posao za njih, nego posao za stručnjake. Morat ćemo implementirati ovu odluku i do maja 2018. kako bi mogli organizovati opšte izbore u oktobru 2018. jer je sigurno da nam svijet neće dozvoliti da treći put za redom održavamo izbore koji su u suprotnosti sa
Evropskom konvencijom o ljudskim pravima. Prihvatanjem upitnika Evropske komisije, Bosna i Hercegovina morat će odgovoriti i na pitanje u vezi s izmjenama Ustava i poštivanja ljudskih prava. Provedba presude Sejdić i Finci protiv Bosne i Hercegovine trebala bi biti u prvom planu. Kažu, o provođenju presude razgovarali su samo s jednim čovjekom, Miloradom Dodikom. Sad postavlja se pitanje zašto to nije prihvatljivo za federaciju, prije svega za hrvatski narod. Bolje rečeno, za HDZ Bosne i Hercegovine nije prihvatljivo. A upravo je lider HDZ-a Dragan Čović najveći optimist kada je riječ o provođenju presude. Najavljuje Čović mjesecima da će rješenje doći krajem januara naredne godine. U te optimistične najave ne vjeruju ni Sejdić ni Finci. Jasno je da se sljedećih mjesec dana neće ništa dešavati, ali nakon toga mislim da ćemo morati nešto da uradimo, jer je jednostavno Evropi dodijalo da čeka Bosnu i Hercegovinu da uradi ono što je davno trebala. Nisu samo oni neravnopravni. Sud u Strasburu presudio je u korist Ilijaza Pilava, koji se ne može kandidirati za bošnjačkog člana predsjedništva. Ne mogu ni Hrvati iz Republike Srpske, ali ni Srbi iz Federacije. Možda će aktivnosti usmjerene ka ispunjavanju uvjeta za članstvo u Evropsku uniju prisiliti domaće političare da počnu provoditi odluke radi šireg društvenog interesa, poručuju naši sagovornici. Rat optužbama između bivšeg premijera Federacije Nermina Nikšića i sadašnjeg Fadila Novalića se nastavio. Nikšić je Novalićevu vladu optužio da organizovano radi na štetu budžeta i da je novac za te potrebe već spremila. Vlada je odbacila optužbe i nastavila kritikovati Nikšića. Danas nova runda. Krivična prijava koju je vlada podnijela protiv bivšeg premijera Federacije samo je pokušaj da se sakrije i provede ono što njen aktuelni sastav dogovara daleko od očiju javnosti, tvrdi Nermin Nikšić. Postoje vrlo ozbiljne indicije da unutar vlade postoje organizirana grupa koja želi dovesti do toga da se izgubi sudski spor koji se vodi protiv vlade Federacije po tužbi firme Fair Impex Zavidovići u visini od nešto više od 5 miliona konvertibilnih maraka, a da se onda novac koji se isplatio toj firmi iz budžeta podijeli među pripadnicima te grupe. U dokumentima koje je dostavio medijima, za koje tvrdi da su originalni, pobijaju se tvrdnje vlade da je firma uspješno poslovala i izmirivala obaveze prema radnicima s obzirom da je, kaže on, dug po tim osnovama bio više od 20 miliona maraka. Za namjerno gubljenje spora u ovom slučaju novac je već osiguran, upozorava. Ono što je posebno interesantno, to je da je u budžetu Federacije za 2017. godinu planirano nekih 7 miliona dodatnih sredstava na stavkama izvršenja sudskih presuda i plaćanja sudskih sporova nego što je to bilo u ovoj godini. Slučajno ili ne, pomenuti novac odgovara iznosu za koji je tužena federacija, uključujući i kamate, ističe Nikšić, pozivajući nadležne organe da istraže ovaj slučaj. Iz vlade su odmah odbacile optužbe navodeći da je prijava protiv Nikšića temeljena na ugovorima o izmirivanju doprinosa za PIO, čime je, navode, oštetio budžet za blizu 43 miliona maraka, što nema nikakve veze s firmom koju predsjednik SDP-a spominje. Kategorički odbacujemo bilo kakve špekulacije da vlada federacije namjerava pregovarati s bilo kojom firmom dok je u sudskom procesu, jer je to neovisna nadležnost federalnog pravobranilaštva. Iz vlade su, kao i Nikšić, također pozvali pravosudne organe da rade svoj posao, dodavši da je bespredmetna svaka politička polemika o sličnim temama. I ako je suditi prema pozivima da se radi, ispade da svi rade osim pravosudnih organa. Možda bi i oni trebali početi upućivati pozive, pa barem i na saslušanje. Dok traju prepirke na relaciji aktuelni bivši premijer, traju javna saslušanja predstavnika federalnih ministarstava. Danas je na dnevnom redu bilo Ministarstvo pravde, financija, zdravstva, prostornog uređenja, ali i vlade federacije. Iako je napredak primjetan, mišljenja su uglavnom s rezervom, a primjedbe bi mogle biti materijal za tužilaštvo. Revizorske primjedbe najviše su se odnosile na računovodstvene greške, neevidentiranje određenih obaveza i troškova i neusklađenost sa zakonskim propisima. Za Federalno ministarstvo pravde bile su tri primjedbe. Najveća zamjerka je finansiranje 7 kazneno-popravnih domova koja se planiraju u jednom iznosu i nisu u skladu sa zakonom o budžetu federacije. To mislimo riješiti u ovoj godini tako što ćemo predložiti izmjene zakona o izvršenju krivičnih sankcija tako da ćemo
da će vlada parlamentu predložiti da se osnuje znači, samostalna upravna organizacija za kazneno-popravne zavode na razini federacije. I ovog puta Federalno ministarstvo financija našlo se u nezahvalnoj poziciji. Adresirano im je 6 primjedbi tehničko-računovodstvenog karaktera, a tu je i neadekvatno i neblagovremeno knjiženje odgovarajućih računovodstvenih promjena, planiranje budžeta, nepoštivanje budžetskog kalendara. Najveća primjedba vladi federacije bila je neusklađivanje sredstava u skladu s budžetom. Dakle, vlada je konstatirala da je odobravanju sredstava iz tekuće rezerve u najvećem broju slučajeva prethodno razmatrala informacije resornih ministara i donošenje zaključaka kojim se daje saglasnost za pripremu odluka o izdvajanju sredstava sa pozicije tekuća rezerva. Ured za reviziju je uredio izvještaje za 21 klijenta s federalnog nivoa. 15 je dobilo mišljenje s rezervom, 6 pozitivno uz skretanje pažnje. Izvještaje budžetskih korisnika su predmet i pravosudnih institucija, ističe revizorka Mirsada Janjuš. Ona također tvrdi da su ostali revizori bili pozvani u Federalnu upravu policije u svojstvu svjedoka. Po izvještajem za 2015. svi koji su negativni pozivani su revizori u Federalnu upravu policije da daju svoje izjave, odnosno da pristupe kao svjedoci. Javna saslušanja budžetskih korisnika nastavljaju se i sutra, a iz Federalnog ureda za reviziju se nadaju da će naredne godine rezultati biti bolji. Revizori kritikuju rad vlade, a koalicija pod lupom izborni proces. Mada su lokalni izbori prošli u skladu s izbornim zakonom i uglavnom u fair i demokratskoj atmosferi, mjesta za kritiku ima. Posebno zbog dešavanja u Stocu, ali i nasrtaja na članove biračkih odbora u Pelagićevu i Prozorami, fizičkog nasilja između birača u Ilijašu i Visokom, kao i otvorene prijetnje posmatračima koalicije pod lupom. Na greškama se uči, pa su u koaliciji pod lupom pripremili i preporuke. Uvođenje funkcije nestranačkog predsjednika biračkog odbora jedna je od prioritetnih preporuka koalicije pod lupom. Razlog je, kažu, evidentna potpuna politizacija izbornog procesa u Bosni i Hercegovini i više od 130.000 političkih i stranačkih osoba koji su bile angažirane na lokalnim izborima. To je ogromna glasačka mašinerija. Taj ogromni, neskriveni politički uticaj na izborni proces se, nažalost, u posljednje vrijeme odrazio i na rad i odluke najvišeg tijela za provedbu izbora, Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Rad Centralne izborne komisije ocijenjen je uglavnom pozitivno za organizaciju izbora. Međutim, zamjera se izostanak konkretnih reakcija na nedostatke i nepravilnosti u izbornom procesu, posebno kada je riječ o izricanju sankcija. Zabilježene nepravilnosti odnose se na nedozvoljene pritiske na birače i kupovinu glasova u 9 opština u Bosni i Hercegovini. Nezakonitu trgovinu članstvom u biračkim odborima u 18 opština u Bosni i Hercegovini, zloupotrebu ličnih podataka u svrhu glasanja poštom, neažurnost biračkih spiskova u 19 opština. Posmatrači su zabilježili i prijavili blizu 300 situacija za koje smatraju da su birači i birački odbori prekršili izborne propise i pravila. Na 12 mjesta predsjednici su odbili unijeti primjedbe posmatrača koji su uložili 143 primjedbe o radu biračkih odbora u 64 općine ili grada. Koalicija je zaprimila blizu 120 prijava od strane građana, a koje su se uglavnom odnosile također znači na pritiske na glasanje, nagovaranja, zastrašivanja, podmićivanja kao i kupovinu glasova. Ono što je zabrinjavajuće jeste i značajno povećanje broja zahtjeva za ponovnim brojanjem glasova, čak u 645 slučajeva, što je više od trostrukog povećanja u odnosu na broj nakon općih izbora 2014. Neophodna je detaljna analiza i utvrđivanje razloga velikih neslaganja u testovima tačnosti iz biračkih mjesta, poručuju iz koalicije pod lupom. Sanjin Sefić, koji je u oktobru vozilom usmrtio dvije djevojke kod Zemaljskog muzeja u Sarajevu, uskoro bi mogao biti izručen na našoj zemlji. Naime, Ministarstvo pravde Srbije dobilo je dokumentaciju od Višeg suda u Novom Sadu o ispunjenosti uvjeta za izručenje. Sefić će nakon 31. decembra biti prebačen u Bosnu i Hercegovinu, poručeno je Srbijanskog ministarstva pravde. Naglašavaju da dokumentacija ipak nije kompletna, a kada se to desi, ministar pravde donijeće konačnu odluku o ekstradiciji Sanjina Sefića. Bivši ministar unutrašnjih poslova Republike Bosne i Hercegovine Alija Delimustafić, koji je po potjernici uhapšen u Hrvatskoj, pristao je na pojednostavljeni postupak izručenja. Delimustafić se odrekao i prava na žalbu protiv rješenja o pritvoru i protiv rješenja o izručenju. U ovom slučaju pritvor može trajati do 40 dana, ali se može i produžiti. Slijedi još vijesti iz Bosne i Hercegovine.
Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Nebojše Mirovića iz Beograda koji se tereti za ratni zločin protiv civilnog stanovništva s područja Teslića i okolice. Tereti se da je za vrijeme ratnih sukoba u svojstvu pripadnika policije u Tesliću vršio nezakonita zatočenja, izdvajao i zlostavljao žrtve bošnjačke nacionalnosti. Tužilaštvo će navode optužnice dokazivati iskazima gotovo 30 svjedoka i prilaganjem više desetaka dokaznih materijala. Optužnica je podignuta i protiv Joze Perića iz Tomislavgrada. On se tereti za mučenje, zlostavljanje i nečovječno postupanje prema žrtvama bošnjačke nacionalnosti. Zbog svega navedenog, optuženi se tereti da je počinio kazneno djelo ratni zločin protiv civilnog stanovništva. Dio imovine tvornice transportnih uređaja u Tuzli prodat je firmi TTU Energetik za 6 miliona maraka u petom slobodnom krugu prodaje ove fabrike u stečajnom postupku. Radnicima će od spomenutih sredstava biti uvezan za ostali radni staž za period od 14 godina. Najavljeno je da će 75 radnika bivšeg TTU-a na početku rada nove firme biti primljeno u radni odnos. Ulazak novog vlasnika u ovaj dio imovine preduzeća očekuje se 10. januara naredne godine. Istina o agresiji na Bosnu i Hercegovinu nikada ne bi stigla do međunarodne javnosti i svjetskih centara moći da nije bilo novinara koji su na profesionalan i objektivan način izvještavali o dešavanjima tokom minulog rata, istakli su učesnici okruglog stola o temi ratno novinarstvo. Skupu su prisustvovali novinari, snimatelji i drugi koji su izvještavali iz Bosne i Hercegovine i doprinosili širenju istine o onome što se događalo u Sarajevu u proteklom ratu. Nakon odluke o smanjenju plaće gradonačelniku Bihaća Šuhretu Fazliću, u Gradskom vijeću Bihaća podnesena je inicijativa i za smanjenje vijećničkih primanja u visini 40%. Pokretač inicijative je vijećnik SBB-a Dinko Bećerspahić. Predlaže da se jasno definiraju i smanje iznosi vijećničkog paušala. Ovakve izmjene bi, smatra Bećerspahić, polučile uštede na godišnjem nivou i do 100.000 maraka, što bi znatno doprinijelo sanaciji budžeta i smanjenju duga grada Bihaća. Zamjenik predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine Vjekoslav Bevanda i direktorica odjela za transport Evropske banke za obnovu i razvoj Siju Beret potpisali su ugovor o zajmu za izgradnju dodatnih dionica autoceste na koridoru 5C u vrijednosti od 76 miliona eura. Sredstva su namijenjena izgradnji autoceste po međunarodnim standardima dužine 5,8 km na dionici Donja Gračanica-Klopča u blizini Zenice i autoceste dužine 10,4 km na dionici Svilaj-Odžak na sjeveru zemlje. Bevanda i Beret su također potpisali ugovor o finansiranju modernizacije Luke Brčko u vrijednosti 10 miliona eura, koja je, ocjenjuje Bevanda, veliki, ali neiskorišteni potencijal. Uvjeti za oba dva kredita su 15 godina s grace periodom od 3 godine, a kamata je jednaka, ona iznosi Euribor plus 1% godišnje. Ovo je najveći infrastrukturni investicioni projekt na kojem se trenutno radi u zemlji i predstavlja važan međunarodni transportni koridor koji će zemlju povezati s tržištima u Evropsku uniju. 6 lovaca MiG-29, 30 tenkova T-72 i 30 borbenih vozila dolaze Srbiji iz ruskih oružanih rezervi. Avioni će morati na remont nakon isporuke u martu, što će koštati između 180 i 230 miliona eura. Prilikom posjete Rusiji, premijer Aleksandar Vučić istakao je da će ruska donacija drastično ojačati odbrambene sposobnosti njegove zemlje, ali je poručio i da će Srbija ostati vojno neutralna uprkos novom oružju iz Rusije. Prosto pogledajte kako su moćni. Nebo iznad Srbije bit će apsolutno sigurno i to znači da i za mnoge druge stvari imamo prednost u odnosu na one koji bi možda u budućnosti pomislili da prete Srbiju. Za Tunižaninom Anisom Amrijem traga cijela Evropa. On se sumnjiči da je povezan sa smrtonosnim napadom kamionom na posjetioce Božićnog sajma u Berlinu. Policija navodi da bi mogao biti naoružan i opasan. Ponuđena je i nagrada do 100.000 eura za informacije koje bi vodile njegovom hapšenju. Njemački mediji tvrde da je Anis Amri bio na spisku potencijalnih počinilaca napada i u kontaktu s ISIL-om. Širom Njemačke provode se potrage i istrage. Njemački ministar unutrašnjih poslova potvrdio je da su otisci prstiju Tunižanina Anisa Amrija, osumnjičenog za napad u Berlinu, pronađeni u kabini kamiona kojim je usmrćeno 12 ljudi.
Možemo reći da imamo nove informacije da je osumnjičeni i počinilac. Medijski izvještaj da su uhapšene 4 osobe koje su bile povezane sa osumnjičenim, glasnogovornik glavnog njemačkog tužilaštva je odbacio, dodavši da ne želi otkrivati više informacija kako ne bi ugrozio istragu. Amrijeva porodica u Tunisu izrazila je nevjericu kada je čula da za njim traga cijela Evropa. Brat ga je pozvao da se preda policiji. Ako me sad gleda, samo ga želim okriviti za ono što je uradio. Amrije nekoliko puta bio uhapšen u Tunisu. Pobjegao je iz zemlje u Italiju nakon revolucije 2011. Bio je veoma mlad kad je otišao. Imao je 16-17 godina. Otišao je ilegalno u Italiju nakon revolucije, kad je bio uključen u krađu vozila. Navodno su ga italijanske vlasti htjele izručiti nakon što odsluži zatvorsku kaznu dosuđenu za više kaznenih djela, ali to nije bilo moguće jer nije posjedovao dokumente zemlje iz koje potječe. U Njemačku je stigao kao izbjeglica 2015. a ove godine odbijen mu je zahtjev za azil. Danas je ponovno otvoren Božićni vašar u Berlinu, mjestu gdje je izvršen napad. Jednostavno idemo dalje jer moramo. Nećemo dozvoliti da nas porazi. Odluka o ponovnom otvaranju vašara donesena je nakon detaljne policijske istrage. Iz poštovanja prema žrtvama i njihovim porodicama, osvjetljenje i muzički događaji bit će zabranjeni, napominje se u saopćenju. Najmanje 23 osobe ubijene su u trostrukom bombaškom napadu u iračkom gradu Gogđali, nedaleko od Mosula, posljednjeg uporišta ISIL-a, saopćila iračka vojska. Stradalo je 15 civila i 8 policajaca. Istovremeno u artiljerijskoj vatri u Mosulu ubijeno je 11 osoba, od kojih su 4 humanitarna radnika, ostalih 7 su također civili, saopćili su iz UN-a. Iračke snage su 17. oktobra pokrenuli ofanzivu za preuzimanje Mosula od takozvane Islamske države. Blizu 100.000 osoba je raseljeno od početka te vojne operacije. 31 posmatrač UN-a postavljen je u istočnom Halepu da nadgleda finalnu fazu evakuacije pobunjenika i civila iz tog grada, izjavio je glasnogovornik UN-a u Ženevi. Prema Sirijskom observatoriju za ljudska prava, posljednja grupa boraca opozicije evakuisana je iz grada sinoć. Specijalni zaslanik UN-a za Siriju pozdravio je ovo sedmične evakuacije te naglasio kako je od presudnog značaja da se sada sagleda situacija izmještenih ljudi i da im se pomogne da prežive zimske minuse. Zima je, u Halepu pada snijeg, u cijelom području je veoma hladno. Zato bi moralo biti dovoljno sredstava da UN dođe do tih ljudi dok je prekid vatre i dalje prioritet. Rusija je održala ceremoniju odavanja posljednje počasti za Andreja Karlova, ruskog ambasadora u Turskoj, kojeg je u ponedjeljak uvečer u Ankari ubio bivši turski policajac, 22-godišnji Mevlut Mert. Rusija i Turska su to ubistvo prozvale neuspješnim pokušajem sprječavanja zbližavanja između Moskve i Ankare. Dok Kreml poručuje da još preuranjeno reći ko stoji iza atentata, turske vlasti spominju Fethullaha Gülen'a kao mogućeg naglodavca. Gülen to negira. U malom japanskom gradu Itoigava izbio je požar koji je zahvatio najmanje 140 kuća i drugih objekata. Mediji navode da su dvije osobe lakše povrijeđene. Itoigava se nalazi na obali Japanskog mora, a požar se brzo širi zbog jakog vjetra. Lokalne vlasti su naložile evakuaciju više od 270 domaćinstava. Prema medijima, požar je buknuo u kineskom restoranu i potom se proširio. Poštovani gledaoci, vijesti u 7 su završene. Ako ste propustili neke od sadržaja, možete ih pogledati na našim aplikacijama ili portalu hajet.ba, gdje možete pronaći sve ostale aktuelnosti iz zemlje i svijeta. Slijedi prognoza vremenska i vijesti iz sporta. Hvala vam za pažnju i doviđenja.